Dobrodošli. Nastavak ruske agresije u Ukrajini. Vlada Republike Kosova odobrila sankcije Rusiji, skupovi podrške Ukrajini na Kosovu i u Bosni i Hercegovini. Skupštinska sjednica o dijalogu. Poštovani gledatelji, vi pratite vijesti i informativnu emisiju na bosanskom jeziku javnog servisa Radio Televizije Kosova. Moskva je spremna da pregovara sa Ukrajinom na visokom nivou, izjavio je danas ruski predsjednik Vladimir Putin tokom razgovora sa kineskim kolegom Xi Jinpingom, pošto je prethodno ukrajinski predsjednik Zelenski pozvao Rusiju da se vrate za pregovarački sto, prenose agencije u Ukrajini, se nastavljaju ratna dejstva. Prema navodima agencija, Rusi su ušli u Kijev. Ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski je još jednom u petak ujutru apelirao na zapadne saveznike da pomognu Ukrajini i zaustave brutalni ruski napad. Vlada Republike Kosova uvela je sankcije Rusiji u skladu sa sankcijama Sjedinjenih Američkih Država i Savjeta Evropske unije zbog, kako je navedeno, radnji koje podrivaju i ugrožavaju teritorijalni integritet, suverenitet i nezavisnost Ukrajine. Premijer Kurti je rekao da reakciju Kosova na rusku okupaciju Ukrajine treba posmatrati kao poruku političke i diplomatske orijentacije Kosova. Danas počinjemo dan pridruživanjem našim partnerima kao odgovor na vojnu agresiju Rusije, odobravanjem paketa sankcija protiv nje. Ovo nije prvi put da Kosovo uvodi sankcije Ruskoj federaciji. Stoga odgovor zapadnog i demokratskog svijeta mora biti jedinstven i odlučan. Našu neposrednu i bezrezervnu reakciju na rusku okupaciju Ukrajine treba shvatiti kao jasnu poruku političke i diplomatske orijentacije, rekao je Kurti u svom govoru pred vladom. Ministrica vanjskih poslova Donika Gervala rekla je da se radi o ekonomskim i finansijskim sankcijama koje su uveli Vijeće Evropske unije i SAD, te obuhvataju zamrzavanje imovine ruskih banaka i zabranu tranzita ruskih pojedinaca zemljama koje provode sankcije. Zamjenik premijera Kosova Besnik Bislimi saopštio da je postignut značajan napredak u pronalaženju konačnog rješenja za energetiku na sjeveru zemlje. Glavni pregovarač u dijalogu sa Srbijom rekao je da se trenutno radi na obezbjeđivanju neophodne materije za organiziranje narednog sastanka na nivou šefova država na kojem će se razgovarati o elementima sveobuhvatnog sporazuma. Šefica poslaničke grupe pokreta Vetven Dosjem i Muzakepsari Lida zatražila jedinstvo parlamentarnih stranaka za dijalog sa Srbijom na današnjoj skupštinskoj sjednici na kojoj se raspravlja o dijalogu. Kusari Lilja je rekla da se nakon ruske agresije na Ukrajinu geostrateške okolnosti promijenile i da Skupština mora da donese odluku da neki dogovori koji su sklopljeni ne mogu da funkcionišu u skladu sa novom realnošću. Danas je vrijeme za ujedinjenje, danas se nažalost dešava veliko zlo u Ukrajini, ali za nas je to i velika lekcija o pristupu koji smo imali i moramo da se organiziramo u odnosu prema Srbiji, te moramo biti zajedno. Predsjednik AK Ramuša Radnjaj uputio je niz kritika na račun Kurtijeve vlade u vezi sa dijalogom sa Srbijom, dodajući kako se dijalog pretvorio u dijalog tehničara, to jest da nije riječ o tehničkom dijalogu, već o tehničarima koji često putuju u Brisel i za koje bi parlament trebalo da vodi računa kada mogu da dođu na tržište Kosova i šta se dešava u dijalogu. Republika Kosovo najoštrije osuđuje vojnu agresiju i invaziju na Ukrajinu. Od strane Ruske federacije, koja otvoreno otkriva namjeru te zemlje da podriva pravo Ukrajine da postoji kao slobodna, nezavisna i demokratska država. Republika Kosovo također osuđuje nezakonito priznanje nezavisnosti ukrajinskih regiona Lugansk i Donetsk od strane Ruske federacije. Zaključak je sa sinoćnog sastanka predsjednice Vjosne Osmani sa čelnicima kosovskih institucija. Danas se predsjednica Osmani sustala sa predstavnicima opozicije. Predsjednica Osmani je predstavnike političkih partija iz redova opozicije upoznala sa aktuelnom bezbjednosnom situacijom nakon najnovijih dešavanja izazvanih agresijom Ruske federacije protiv Ukrajine. Ona je opozicione stranke obavijestila i o mjerama koje preduzimaju kosovske institucije, posebno sigurnosne, kao i o punoj koordinaciji sa međunarodnim partnerima, navodi se u saopštenju iz ureda predsjednice. Predsjednica je zahvalila opozicionim partijama na saradnju i jedinstvenom stavu u ovoj situaciji. Ruski napad na Ukrajinu izazvao proteste na desetine građana ispred Ruske kancelarije za vezu u Prištini. Oni su rekli da je cilj ovog protesta da se suprotstave okupaciji Ukrajine od strane Rusije i zatražili hitan prekid tamošnjih neprijateljstava. Ovaj protest je organizirala inicijativa mladih za ljudska prava na Kosovu.
Na Kosovu za vikend hladnije bez padavina, u nedjelju oblačno sa kišom i mjestimice. Prema predviđanjima Hidrometeorološkog instituta Kosova, temperatura od minimalnih minus 1 do maksimalnih 7 stupnjeva Celzijusa. Poštovani gledatelji, bilo je ovo sve o današnjim vijestima informativne emisije na bosanskom jeziku javnog servisa Radio Televizije Kosova. Udan vikend!